Možda vam se već desilo da vam je garderobni orman toliko pretrpan da ni sami ne znate koje sve dragocenosti imate u njemu. Bez obzira što su košulje, haljine, aksesuari, torbe ili možda cipele vrlo lepo poslagane, ipak deluje da je veliki haos i da je potpuni nered. I to se obično dešava kada samo kupujete, odlažete i tako vremenom određeni dijelovi odeće završe jednostavno u dru ormana. I to je tako i u poslu. Nakon određenog perioda u rutini izgubimo iz fokusa vrlo vredne stvari koje čine temelje sigurnosti našeg poslovanja. Program treninga Update Your Business je poslovna edukacija koja stavlja u fokus one kritične tačke u radu poslovanja jednog preduzeća u kojima se najlakše gube klijenti, a to su konkurentska prednost, konflikt u organizaciji, razvoj sistema, rada sa klijentima i sama prezentacija preduzeća na tržištu. Cilj programa je da sistematizuje do sada stečena poslovna iskustva, a isto tako da se preduzeće može posmatrati iz jedne sasvim nove perspektive. Možda ćete pitati, a zašto bi se uopšte prijavili za jedan ovakav trening? Dokazano je da jedna od osnovnih ljudskih potreba jeste sigurnost, a u poslu to čine lojalni klijenti koji će osigurati dugoročan priliv prihoda, pa isto tako i profit. A svako od nas želi lojalne klijente, zar ne? Da bi to osigurali, potrebno je znanje, inspiracija, posvećenost, stabilnost. Update Your Business program je fokusiran na ove vrednosti i to na tri različita nivoa. Jednodnevna edukacija Update Your Business Bronze Class sadrži jednostavne tehnike i modele za razvoj vašeg preduzeća i to iz oblasti rada sa klijentima. Svi modeli i tehnike su vrlo lako primenljivi i vrlo lako se mogu implementirati u rad vašeg preduzeća. Dodatna edukacija Update Your Business Silver Class je fokusirana na srednjoročne promjene u organizaciji i to na customer service koji će isto tako omogućiti rast, kontinuirani rast preduzeća. Petodnevna edukacija Update Your Business Gold Class je za one lidere koji znaju zašto su počeli to što trenutno rade. Oni veruju u misiju svog preduzeća i dugoročno planiraju. Gold Class edukacija je posebna, zato što je podržana sa team buildingom i sa raznim tematskim workshopovima na posebnoj lokaciji na kojima ćemo se moći posvetiti razradi filozofije preduzeća i razvoju veštine lidera. Ako se još uvijek pitate da li da se prijavite na ovu edukaciju, posjetite naš sajt www.vgtrenenzi.rs ili nas posjetite u kancelariji u Subotici.